Ovo nije obična vest. Desilo se ono što su mnogi čekali, pa možda i godinama, a malo ko verovao da će zaista dočekati. Peter Mađar, čovjek koji je zbrisao Orbanovu mašinu na izborima, sada je stao na prag jedne od najvećih građevinskih priča u Europi i ne stao da se slika, nego je rekao: dosta je, pregledat ćemo sve. Prazne kase, debele fascikle, kineski krediti, američke crne liste i jedan pao krov koji je pokopao 16 ljudi. Ovo nije priča samo o pruzi, ovo je priča o tome kako je potpuno normalno da se ceo jedan državni projekat pretvori u organizovanu šemu za izvlačenje novca, pa onda svi dignu ruke i kažu: to je tako, ali ne više. Krećemo od Budimpešte. Peter Mađar, sada već premijer Mađarske, izašao je na društvene mreže, na X-u i Facebooku napisao jasno: pregledat ćemo projekat pruge Beograd-Budimpešta. To nije obična najava. Ovo je direktan udarac na nasljeđe Viktora Orbana i Aleksandra Vučića, jer upravo su njih dvojica bili pokretači cijele priče. Oko 350 km pruge između dva glavna grada sa parama iz Budimpešte, Beograda i Pekinga. Kina ovaj projekat, kako se navodi, vidi kao ključni deo svoje strategije Pojas i put. Trebalo je da spoji centralnu Evropu sa lukom Pirej u Grčkoj, koju Kinezi drže. Mađar ne kaže odmah da se ruši sve, kaže pregledat ćemo, ali na diplomatskom jeziku, kada novi premijer najavi reviziju megaprojekta bivšeg čoveka, to je signal, nešto smrdi. I tu priča postaje još napetija. Dok je Mađar u Budimpešti iznosio planove, iz Bratislave je stigao odgovor koji boli. Premijer Slovačke Robert Fico rekao je: Mađar kaže da se Mađarska graniči sama sa sobom, ali to su teške reči. Fico podsjeća da se na severu Mađarska graniči sa suverenom Slovačkom i da oštra retorika nikome ne pomaže, već samo povećava napetosti. Fico je iskoristio priliku da podvuče: potrebni su zdrav razum i pragmatizam. Onda je povukao paralelu sa Njemačkom. Kaže Fico: Njemačka je platila cijenu oštre retorike svog kancelara Merza, a nije uspjela da dobije nestalno mesto u Savjetu bezbednosti UN. Fico to zove neobjašnjivim međunarodnim neuspjehom jedne velike i moćne zemlje. I nije stao samo kod Merza. Fico kaže da sve više zvaničnika poziva na dijalog između EU i Rusije. Njemačke kompanije su, tvrdi Fico, žurile na samitu Sankt Peterburg. I onda Fico izgovara rečenicu koja će se citirati: sam sam mnogo puta govorio da će, kada rat se završi, svi žureći juriti nazad na rusko tržište. Možda nije trebalo prerano iznositi svoja mišljenja. Također, slovački ministar spoljnih poslova Juraj Blana otišao i dalje. Mađarovu izjavu da se Mađarska graniči sama sa sobom nazvao je apsurdnom i negiranjem istorije. Mađar je tu izjavu dao na ceremoniji povodom godišnjice potpisivanja Trianonskog ugovora iz 1920. godine. Rekao je: tada je Mađarska jedina zemlja na svijetu koja se graniči sama sa sobom, i dodao da su dobri odnosi sa susjedima od suštinskog značaja, ali da to posljednjih godina nije uvijek bio slučaj. Čak je i dijalog sa najvažnijim saveznikom u Višegradskoj grupi, a tu su još Češka, Poljska i Slovačka, bio prekinut. I dok je Mađar najavljivao reviziju, u Srbiji se već mjesecima vodi istraga o istoj pruzi. N1 prenosi informaciju. Ali istraga u Srbiji nije krenula zbog lepih očiju. Krenula je nakon pada nasrečnice na železničkoj stanici u Novom Sadu. Tada je stradalo 16 osoba, jedna je teško povređena. I tek tada je neko rekao: čekaj, možda nešto nije u redu s ovim projektom. Tužilaštvo za organizovani kriminal pokrenulo je predistražni postupak i ubrzo su se našli na udaru. Bivši ministri Tomislav Momirović i Goran Vesić našli su se pod sumnjom da su zloupotrijebili službeni položaj. Nije to mala priča. Sumnja se da je 14 osumnjičenih oštetilo budžet za $115 milijuna i ne samo to. Izvođači radova kineskom konzorcijumu pribavili su korist od najmanje $18,7 milijuna.
Dalje, kako se navodi, hapšenja su sledila 1. avgusta 2025. godine. Tomislav Momirović je priveden, Goran Vesić nije. Dan ranije je hospitalizovan na privatnoj klinici. Momirović se branio ćutanjem. Vesić je u novembru izneo odbranu, ali je odbio da odgovara na pitanje tužioca. Momiroviću je posle 15 dana zatvorskog pritvora određen kućni pritvor, ista mera je izrečena i Vesiću. U januaru 2026. godine kućni pritvor im je ukinut. Dalje, prošlo je skoro godinu dana od otvaranja istrage, a niko ne zna da li je istragom obuhvaćen i izvođač radova kineski KRIK. Tužilaštvo za organizovani kriminal nije odgovorilo na pitanje da li je saslušan neko od predstavnika tog konzorcijuma. Kada su im to tražili pod zakonom o slobodnom pristupu informacijama, odbili su. Rekli su da bi se time ugrozila istraga. Nemanja Nenadić iz Transparentnosti Srbije kaže: bilo bi očigledno potrebno da se neke informacije pribave i sa te strane da bi čitava stvar mogla u potpunosti da se istraži. Kineski konzorcijum se oglasio u oktobru 25. Rekli su: projekat modernizacije pruge Novi Sad, Subotica, Kelebija sprovođen u skladu sa zakonodavstvom Srbije i uslovima ugovora. Većina troškova za dodatne radove i varijacije nastale tvrde usred promjena u projektu ili dodatnih zahtjeva lokalnih samouprava. Svi dodatni radovi su prošli zakonske procedure odobrenja, ali nisu htjeli da komentarišu istragu. I ne samo to, iste kineske kompanije angažovane su na najmanje 6 drugih infrastrukturnih projekata u Srbiji. A sada najjači deo ljudi. Kakve sve crne liste ove kompanije imaju iza sebe? Kineska državna kompanija KRIK je na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država od 2020. godine. Zbog povezanosti sa kineskom vojskom, i to nije sve, ta ista kompanija i sve njene podružnice bile su godinama na crnoj listi Svjetske banke, sve do 2016. zbog prevarenih praksi i sumnji na korupciju u projektu upravljanja nacionalnim putevima na Filipinima. Dakle, kompanija koja gradi ključnu prugu u srcu Europe na crnoj listi Amerike i dugo godina na crnoj listi Svjetske banke. Dalje, kako se navodi, ugovor o modernizaciji pruge sklopljen je sa KRIK po međudržavnom sporazumu, direktnom pogodbom, bez tendera. Većina finansiranja išla je iz kineskih kredita. Neformalna anketna komisija koju čini grupa stručnjaka ocenila je da je projekat rekonstrukcije pruge do Mađarske bila organizovana šema za izvlačenje novca. Navode da je nepotrebno ubrzavanje radova kako bi se pre izbora organizovalo svečano otvaranje građana Srbije dodatno koštalo $65 miliona i dodaju: projektom se upravljalo iz kabineta predsjednika države, što ne umanjuje odgovornost ostalih učesnika u komandnom lancu. Tužilaštvo za organizovani kriminal je u nekoliko navrata saopštavalo da se nalazi pod pritiskom. U novembru 25. Kolegijum Toka iznio je tvrdnju da su posljednjih mjeseci izloženi kontinuiranom pritisku kroz javne istupe predsjednika Srbije i predstavnika zakonodavne izvršne vlasti. Također medijsko targetiranje, a potom i opstruisanje postupanja tužilaštva počelo je od trenutka kada je Tok započeo predistražni postupak, posebno kada su prikupljeni dokazi o postojanju osnovne sumnje da su određeni ministri u vladi Srbije zloupotrijebili svoj položaj. Predsjednik Vučić je 2. avgusta ocenio da je nalog za privođenje Momirovića i Vesića izdat ni zbog čega i da je to skandalozno. Dan ranije je ponašanje tužilaštva za organizovani kriminal nazvao kriminalnim. I onda u martu 2026. izostao je reizbor 4 tužioca koji su radili u Toku. Neki od njih su bili angažovani upravo na predmetu železničke pruge. Tok je tada ocenio da će to voditi ka usporavanju istraga i prolongiranju krivičnih postupaka. Dodali su: tokom sedmice Visokog savjeta tužilaca nije iznet nijedan argument koji bi doveo u pitanje stručnost, rezultate rada ili profesionalni integritet tužilaca koji nisu dobili dovoljno glasova. I dok se Srbija trga, iz Europe stižu nove informacije. Europsko javno tužilaštvo nije odgovorilo na upit šta je utvrđeno u dosadašnjem toku njihove istrage
o mogućoj zloupotrebi fondova Europske unije u vezi sa rekonstrukcijom željezničke stanice u Novom Sadu. Ta istraga je pokrenuta u martu 2025. godine. Riječ je o zajmovima koje je za rekonstrukciju pruge i stanice dodelila Europska investiciona banka. Također, novi mađarski ministar saobraćaja i investicija David Vitezi pričao je u mađarskom parlamentu o projektu pruge Beograd-Budimpešta i nije štedio reči. Postavlja se pitanje, kaže Vitezi, da li su Mađarska i Srbija zaista uspjele da razvoj željezničke veze između Beograda i Budimpešte usmere na pravi način? Odgovor je verovatno negativan. Dovoljno je pogledati povezanost važnih saobraćajnih čvorišta kao što su međunarodni aerodrom u Budimpešti, Kečkemet i Segedin. Neophodno je zatražiti mišljenje nadležnih institucija i obezbediti potpunu transparentnost. I onda Vitezi kaže nešto što će odjeknuti od kineskih vlasti, treba tražiti dozvolu da se ugovori, njihove izmene i sva prateća dokumentacija učine javno. Situacija još nije u potpunosti rešena. Iako je završetak radova na pruzi odložen zbog određenih problema, ostala su otvorena brojna tehnička i bezbednosna pitanja. Sistemi osiguranja i upravljanja željezničkim saobraćajem još nisu u potpunosti stavljeni u funkciju. Također, Vitezi objašnjava suštinu problema. Često se može čuti tvrdnja da Kinezi nisu znali šta rade. Ne želim nikoga da branim, kaže Vitezi, ali ugovor jasno pokazuje da su određena tehnička rješenja bila unaprijed poznata. Istina je da je pruga projektovana za brzine od do 200 km/h i da je zbog toga izrađena gotovo kao potpuno nova trasa. Međutim, ostao je, kako tvrdi, veliki broj ukrštanja u nivou. To predstavlja ozbiljan nedostatak. Zbog toga se u praksi ne može u potpunosti iskoristiti projektovana brzina. Kaže, izgradili smo prugu za 200 km/h, ali će na pojedinim dionicama brzina biti ograničena na 160 km/h, upravo zbog tih nerešenih ukrštanja. Vitezi zaključuje, u ovom projektu napravljene su greške na više nivoa. A šta je sa rokovima? Pomerani su više puta. Rok za završetak pruge od Beograda do Budimpešte predstavnici vlasti u Srbiji pomerili su više puta. Počelo je od 2018. kao godine kada će prvi putnici sesti u voz. Zatim su stizali novi datumi, posljednji polasci u leto 2026. godine. Prvi teretni vozovi krenuli su krajem februara 2026. ali putnički saobraćaj neće krenuti pre leta. Iz Mađarskog ministarstva za saobraćaj obrazloženo je sistem za kontrolu vozova u toj zemlji još nije spreman za upotrebu. I dok se pruga gradi i istražuje, desile su se i druge stvari. Evropska unija je kritikovala izmene pravosudnih zakona u Srbiji. Anketna komisija iznijela svoj izveštaj. Tužioci su izbačeni iz toka. Kineske kompanije su na crnim listama, a sada i Mađari najavljuju reviziju. I sve to dok 16 porodica još čeka pravdu zbog krova koji je pao. Na jednoj strani su tužioci koji pokušavaju da istraže šemu od $115 miliona. Na drugoj strani su ministri koji su bili u pritvoru pa pušteni u kućni pritvor pa im je i to ukinuto. Sa treće strane su kineske kompanije koje ne odgovaraju na pitanja i koje su bile na crnim listama. Sa četvrte strane je nova vlast u Mađarskoj koja kaže pregledat ćemo sve. I dragi gledalci, dok oni prebrojavaju, obični ljudi u Srbiji i Mađarskoj pitaju se jedno. Ako je pruga građena toliko dugo, za tolike pare, zašto vozovi i dalje ne idu kako treba? Zašto se kineski ugovori kriju? Zašto su tužioci koji su krenuli da kopaju smenjeni? Peter Mađar je rekao, pregledat ćemo. David Vitezi kaže, ima grešaka na više nivoa. U Srbiji i dalje traje istraga, ali tužioci koji su je vodili više nisu na svojim mestima, a krov u Novom Sadu pao je i više se ne može vratiti. Priča se ne završava ovdje, tek počinje. Hvala na pažnji.